Zaječarci su se u utakmici sa bezbroj grešaka bolje snašli i ostvarili pobedu, koja će ih bar za kratko udaljiti iz opasne zone. Već posle 15 minuta dalo se primetiti da će Krgojevčani nastaviti seriju poraza na gostujućem terenu. Promašene 100% prilike, mnogo prodatih lopti bile su samo uvod u najslabije izdanje u tekućoj sezoni. Domaćin je u prvom poluvremenu imao stalnu prednost koja je iznosila od 2 do 4 gola razlike. U nastavku su izabranici trenera Veselinovića samo jednom zapretili kada su u 42. minutu stigli do jednog gola zaostatka, 19-18. Usledio je novi pad u igri. Bekovska linija kao da nije postojala, odbrana takođe, pa ni 21. odbrana kapitena Dušana Petrovića nije mnogo pomogla njegovom timu. Zaječar, koji je samo nešto bio bolji od protivnika, u svojim redovima imao je veoma dobro golmana Kocića i efikasne Petkovića i Šipku, što je ispostavilo se bilo dovoljno za ubedljiv triumf. U ovoj odvratnoj igri naše ekipe, znači Dušan je danas sigurno preko 20 odbrana imao, ali kako pobediti bilo koga kad 22 puta promašite sa 6 metara? Znači, to je statistika pokazala. Znači, jednostavno, koncentracija, dogovor nije ispoštovan. Mi odlično znamo kakav je golman Kocić, rečeno je da treba se šutira. Znači, to nisu ispoštovali i Zaječar nas je kaznio. Radnički će polusezonu okončati utorak odigravanjem zaostalog meča sa Vojvodinom, u kome će mu za dobar rezultat biti potrebna mnogo kvalitetnija igra od prikazane na prethodna dva gostovanja.